Ovim ne želimo da to ima, znači određeni fakihi dokazali, jeste tačno, međutim, nema za to jakog dokaza. Pa se s tim čovjek ne smije smijavati, braću. Ne smije smijavati s nekim ko ostane da klanja ahir i zuhr i posle džume, kad pogledaj, vidi ovo šta rade, molim, vidi cirkuza. Ne, to je zabranjeno. Čovjek radi to iz ubjeđenja, molim Allah da i nagrade za to što radi, ali nema to osnove. Treba klanjati džumu, klanjaš dva rekata, ako hoćeš ostati zikrti, ostaneš zikriš u džamiji i nakon toga klanjaš sunnete, ako nećeš, izjedješ napolje i odališ se u džamiji, onda se ispitivaš gdje si, šta si, kako si, šta ima, a ne to u džamiji da ometaš ljude koji klanjaju, koji nakon toga ostaju. Šta klanjaju, kako klanjaju, to nije tvoje. Ili ostaneš u džamiji, pa klanjaš, posle toga još dva ili četiri rekata sunneta, ideš kući, a znači nećeš klanjati ahir i zuhr. Jeste.